U gradsku toplanu Kruševac se sa visine od par stotina metara danas iz vazduha ubacivao remontovani kotao na ugalj težak oko 50 tona. Bubanj, koji je najvažniji centralni deo kotla, spušten je kroz krov toplane specijalnim mašinama. Gradska toplana je 2018. godine imala velikih problema sa kotlovima i posle angažovanja predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i bivšeg gradonačelnika Kruševca Bratislava Gašića, ovo preduzeće uspelo je da od Kancelarije za javne ulaganja dobije donaciju od 500 miliona dinara za remont kotlova. Posle godinu dana smo uspeli da zaokružimo ceo ciklus, da dobijemo jednu od retkih toplana u Srbiji koji će imati alternativno gorivo, gas i ugalj. Što se tiče benefita koji će ova toplana nama omogućiti građanima grejanje, mi ćemo imati u narednom periodu sigurnost u snabdevanju toplotnom energijom, imat ćemo i smanjenje emisija dimnih gasova, jer ćemo moći koristiti kotlove na gas kao i kotlove na ugalj. Sa izmenjivačkom stanicom koja je ušla u sklopu dodatnih radova, mi smo imali sigurnost gde smo hidraulički odvojili gasne kotlove od kotlove na ugalj, gde imamo sad potpunu sigurnost što se tiče snabdevanja i imamo dovoljno kapaciteta kako bismo mogli da širimo našu mrežu i da imamo još više korisnika, što je i cilj upravo poslovanja naše gradske toplane. Oko 350 miliona koštuje remont oba kotla, dok je samo za ovaj izdvojeno 120. U ovom trenutku sva četiri kotla rade, dva na ugalj i isto toliko na gas. Odrađena je i nova hemijska priprema vode koja je jako bitna za rad samih kotlova. Ova investicija će nam poboljšati i rad na mreži, na saniranu mrežu. Mi smo, zahvaljujući ovoj investiciji, smanjili gubitke u mreži za nekih 30%, tako da u narednom periodu i u godinama koje nam dolaze mi se trudit ćemo se da dobijemo što bolji kvalitet grejanja, a samim tim pružimo i maksimalnu sigurnost u snabdevanju toplotnom energijom. Kako ističe direktor toplane Gvozdenović, grejna sezona se odvija po planu bez ikakvih većih problema i funkcioniše stabilno, a energenata ima dovoljno do kraja grejne sezone. Blaga zima im svakako ide na ruku jer se štede energenti.